Iznad naših krajeva u toku je porast vazdušnog pritiska, pa će u većini mesta preovlađivati sunčano vreme, a iz zapadnog Sredozemlja stiže nam topao vazduh, danas u Srbiji do 16 stepeni. I sve do srede u Srbiji toplo s temperaturom iznad prosečnih vrednosti za ovo doba godine. Očekuje se i do 17 stepeni. U našoj zemlji danas pretežno sunčano i toplo za ovaj period godine. Vetar slab i umeren, južni i jugoistočni. Najviša dnevna temperatura od 9 do 16 stepeni.